Današnjim svečanom svojim prisustvom uveličao je banjalučki muftija magistar Nusret Efendija Avdibegović. Osim što mu se najsrdačnije zahvaljujemo, mi ga molimo da nas počasti i kazivanjem faza na našem nebeskom sopetu. Bujur muftija. Poštovani glavni imam Amir Efendija, cijenjeni imami, draga braćo i sestre, dozvolite mi na samom početku da se zahvalim vrijednom hafizu Amir Efendiji na pozivu da budem s vama već danas u ovoj svečanosti povodom mevluda, rođenja našeg Resuli Ekrema, nebijenog terma Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Ovo je tradicija i ja sam jako sretan što sam voditelje programa mogao pratiti i što su oni davali određene informacije i naznake i u svemu ovom što smo danas prisustvovali, što smo čuli, obogatilo je naše sjećanje, našu ljubav i naš zamjet. Naše sjećanje na Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ovi stariji se sjećaju mevluda kad su oni bili ovako mlađi. Nadam se da će i ovi mlađi dočekati pozne godine kad će se i oni sjećati mevluda i svoje mladosti. Ovo je veliki dan, ovo je veliki događaj. Ovo nije samo radost pojedinca. Ovo je univerzalna i kosmička radost rođenja Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U mevludu stoji Bog stvorio Muhammeda najprije. Pejgamber se on rodio najprije. Ima hadis kutsi da vlaka, vlaka, lemma halektu lefla. Možda mi nismo ni svjesni značaja i uloge Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, jer smo obuzeti svakodnevnim životom i salavat koje mi izgovorimo često bude izgovoren mehanički, ali Allah kaže inna Allahe wa malaiketahu yusallune ala nabi. Ja i ladina amanu sallu alaihi wa sallimu teslima. Allah, Allah, meleki, svi meleki donose salavat na Božijeg poslanika. Ovi koji vjerujete, izgovorite salavat na Božijeg poslanika. Allahumma sallallahu ala Muhammedin wa ala ali Muhammed. Zašto mi govorimo i izgovaramo salavat na Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Zato što je on ustao, odabran. Zato što je on Ahmed, slavljen. Zato što je Muhammed, vaj. Ahmed, Muhammed, Mustafa, sallallahu alaihi wa sallam. On je oličenje Božje milosti i predanosti za čuvanje i očuvanje tevhida. Allah je ulešano mu jeste ti minel medali i ti rusule, u minel nas. Allah odabire ljude. Odabire ljude. Odabire osobe. Svako od nas je odabran na svoj način. Ali Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odabran da bude leka kjana lepu fi rasulillahi usvenu hasen. Da bude najljepši primjer. Da bude originalni primjer. Da bude autentični primjer svim ljudima. Zašto? Zato što je poslanik i Allah Dželešanu ga je odabrao da preuzme odgovornost, misiju, značenje i ulogu čovjeka na zemlji. A čovjek je stvoren na zemlji. Samo da na toj zemlji čini sveću gospodaru svjetova. Ništa više. A Bog je odredio zemlji da na tom prostoru hrani čovjeka da ne bude gladan. I taj spoj Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem u ličnosti očuvanje tevhida i vjere u jednog Boga.
I on je zbog toga došao. I njegova žrtva, i njegova odlučnost je rezultirala Božjom milošću da je taj Tevhid došao ovdje u našu Bosnu i Hercegovinu i u našu Kozarac. I znate ko je primio taj glas istine? Primili su naši preci. A znate zašto mi primamo taj glas istine? Zbog ovih koji će poslije nas i potomstva naša. U toj silsili prenošenja Tevhida la ilaha illallah Muhammedu Rasulullah zapravo svjedočimo dva stupa. A prvi je ešhedu en la ilaha illallah, a drugi je va ešhedu enne Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Nema prvog svjedočenja bez drugog. Drugo svjedočenje ne znači ništa bez prvog. Punina naše vjere je da vjerujemo Allah i Lešanu, gospodaru svjetova, i da hodimo na ovoj zemlji putem i sunnetom poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A kako je došao poslanik? Sa čime je došao poslanik čovječanstvu? I zapamtite, u Kur'anu kad se spomenu drugi poslanici, spomene se njihovo ime, Ibrahim, Nuh, Hud, Ismail, Isa, samo se za Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem kaže Muhammedu Rasulullah. Vema Muhammedu illa Rasul. Zašto? Ima i dva razloga. Prvi je da se njegovo poslanstvo osporavati i drugo, jer je on kao poslanik poslan svim ljudima. Svim ljudima. U Kur'anu se spominje da su ga i čini slušali. Slušali Kur'an kako je učinio. Znači, Boži poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslan svim ljudima. Kako im je poslan? Kao radost. Kao radost. Poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem na ovaj svijet sa misijom i sa istinom dolazi kao radost ljudima. Zašto? Da ih rastereti. Od čega? Da ne robuju predmetima, da ne robuju materiju, da ne robuju različitim, nego da robuju samo gospodaru i da se samo njemu klanjaju. To oslobađanje znači i rasterećenje čovjeka, jer čovjek današnjice sve mu robuje osim gospodaru svjetova. Daj mu da stigne ovdje, daj mu da nabavi ovo, daj da postigne ovo, daj da postigne ovo, čovječe stani malo. Zaustavi se. Koja ti je uloga? Koja ti je misija? A kad teret ponesemo života, onda posrnemo i onda govorimo kako je teško i kako je neizvodljivo. A šta je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem? Elem jedinke je timen ka'a. Zar nije bio jedin? Ovađete ka dalan pa hada. Ovađete ka'a ilan pa agna. Padman je timen pa la'a. Vodna sa'ila pa la'a. Za Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije primjer svakom od nas. Ovaj život je i radost i tuga, i olakšica i opterećenje. Ali ovaj život ima početak i kraj i svako od nas samo ostavi iza sebe tragove dobra. Kao što su naši preci ostavili tragove dobra. Tako je poslanik sallallahu alejhi ve sellem ostavio i posijao sjeme koje se širi, širi djelom povjetarca i dušom koja prihvata i koja kaže hasbi rabbi jalla, dovoljan mi je naš gospodar. Zar mi ovdje u Bosni ne preživljavamo ono što je Božji poslanik preživio? Svaka porodica je uplakana. Svaki čovjek je zavrnut. A zar poslanik nije bio? Poslanik odlazi rodbini u taj da ga prihvati koja ga ne prizna. Šalju ga iz Mekke. A Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuva svoj zavičaj, odlazi u Medinu da vjeru Islam organizira među ljudima i da formira džemat i on stalno čezne za svojim zavičajem. Zato je objavljeno iza džaha i nasrullah i odbeta. Tad je objavljeno to veli večer čakra mesin je ohram. I zar treba postavlja
pitanje zašto krajišnici vole svoj dom i svoj prag? Zašto postavljati pitanje što smo ostali, što živimo tu? Pa ako mi ne budemo tu sa svojom vjerom, pa ko će biti? Ja znam da oni koji su otišli, da mi često i sanjaju svoj dom i pomažu im. Amir Efendija je kazao da je džemat dijaspore Kozarca jako dobro organizovan. I kogod dođe u Kozarac, on vidi i ljepotu, i čistoću, i radinost ljudi. I to je nešto najljepše što može biti. To je ono s čime, kada bi došao Božji poslanik u ovu džamiju, šta bi mu kazao? Kada bi prošao našim Kozarcem ili došao našoj Banja Luku, šta bi zatekao? To su pitanje na koja mi moramo odgovoriti. Koliko imamo snažnosti i organizacije naše vjere i naše imana? I ne zaboravite, Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem počinje od pojedinca. Pojedinac sve pokreće. A znate gdje se taj što pokreće gnijezdi? To što se pokrene gnijezdi se u porodici, u domu, a onda se širi u zajednici i u džematu. Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je gradio ličnosti poput Ebu Bekra, Omara, Osmana, Aliju i da ne nabrajam te ashabe. I naša je obaveza i naša je dužnost da gradimo jedni druge kao iskrene prijatelje i dobre vjernike, da budemo od pomoći jedni drugima u džematu, da budemo od podrške našem imamu, da budemo sretni kao što su majke sretne koje su danas gledale ovdje svoju djecu. Jer djeca koja znaju za Boga, znači je za roditelje. Djeca koja ne znaju za Boga, neće znati ni za roditelje, ni za staratelje. U tom kontekstu, naša intencija je da razvijamo ljubav unutar porodice, da razvijamo ljubav unutar džemata. Ta ljubav treba da se širi i drugima, jer naša vjera treba da osvjetli sve one koji osjećaju tebi i čistoću vjere u njegovu. Tako je Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem postupao. On je okupio i bijele i crne i žute i rekao da nema niko prednosti nad nekim. Vjera pripada svakom. A ne vjera onome ko on hoće. A vjera pripada svakom. I zapamtite, Bog daje vjeru onome koga voli. A dunjalu daje svima. Hoćemo li biti u skupini sviju ili ćemo biti u skupini oni koje Bog voli. I to što smo mi slušali u vešici ili kolijeti Hasbi Rabbi Džemala, to je patent ili to je način kako su naši stari preci odgajali svoju djecu prije nešto prohodaju. A to Hasbi Rabbi Džemala se gnijezdi u srcu. I ta kolijeta je naša Bosna. I mi u ovoj Bosni u njoj izgovaramo Hasbi Rabbi Džalal. Jer šta bismo mi bili da nam nema Hasbi Rabbi Džalal? Šta bismo bili, gdje bismo bili da nam nema Bosni? Nismo mi sugi lista grane koji pada i koje će vjetar odnijeti. Ne, ne, vežimo se za Bosnu. Zato smo mi Bošnjaci. A povijest svjedoči da su bili dobri Bošnjani. Dobri Bošnjani. Oni koji nisu činili nasilje. Oni koji nisu napadali i vrijeđali ljudi. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio strpljiv, strpljiv u dunjalu i djecu je izgubio. I on je imao pobjede i poraz. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem imao samo za cilj da ljude očisti unutar, u njihovoj duši. Kad su ljudi ispunjeni svjetlošću vjere, onda oni daju i mi i ljubav, i toleranciju, i život, i suživot, i razumiju čovjeka kao najodabranije Božije stvorenje. Ali ako imaju čovjeka koji je iznutra prazan, koji ne zna ponuditi ljubav, koji ne zna pojasniti vjeru, koji ne zna učiniti toleranciju i razviti društvo, onda će učiniti nered i fesad, onda će rušiti, onda će paliti. Teško je graditi društvo, ali društvo koje je okorijelo u kocki, u blud, u lutri, u nemoralu, u alkoholu, to društvo nema perspektive. To društvo
ljudsko nema progres. Božji poslanik sallallahu alejhi ve selleme došao i podučavao ljude. Nije ovaj svijet stvoren radi igre i zabave. Ovaj svijet li je ljubavom eljukom aksenu amena. Je stvoren i mi smo na njemu tu da pokažemo ko će biti najbolji amena, najbolji tijela. I najljepše što mogu roditelji svojoj djeci ostaviti hasbi rabbi dželala i ostaviti da im djeca uče dovu rabbi kvidli veli vali deje veli minine je on je komunista. Ta dova spaja generacije. Ta dova ima blagoslov i bereku. Jer dok sjedimo na tešehudu mi izgovaramo Allah ve sallala Muhammedu ve ala alimam i povezujemo Božije poslanike sallallahu alaihi sallam sa drugim poslanicima. Ali kad sjedimo na tešehudu i učimo dovu, učimo sebi, učimo svojim roditeljima i učimo cijelom svijetu. Vjernik ne smije biti egoista. On mora činiti dovu i za drugu. On mora željeti drugom dobu, a sprečavati zlo. U kontekstu Bošnjaka i Mevluda najvažnije bi bilo znati da Bošnjaci imaju primarnu zadaću učiti, podučavati i odgajati svoju djecu. Ja sam jako radostan što je Međusistamske zajednice Kozara sa Amir Efendijom vašim hafizom i imamima podržao rad medrese u Banjoj. Drago mi je da je naš profesor Alija tu sa njom, kao što mi je drago da je profesorica Ilma i njezin suprug Ajdin koji su nam došli u Banjoj. Ovdje vidim učenike Ubejda, vidim ovdje učenika Šefika i vidim učenika Ulaha. Nadam se da je Semelina tu, moram pokazati. To su jako njegovane djece. To su bistra djeca kao i ova djeca. Narod koji čuva svoju omladinu, on ima perspektivu. On, pazi, djeca se samo mogu s ljubavom podizati, s odgovornošću, sa vjerom u Boga da činimo najviše što možemo činiti. I imati tu medresu na doma grada Kozarca i Banja Luke, to je znak da se Bošnjaci mogu organizirati i trebaju se organizirati. Ima jedna stara bosanska mudrost. Kad vam ljudi povjere djecu, onda imaju povjerenje u vas. I zato apelujem na naše imame. Ja znam da je sa njima stalno hafiz Amir u kontaktu. Kad roditelji pošalju djecu u Mekke, to je najveće povjerenje. Mora se tu biti potpuno odgovorni. Mora se na taj način kazati jesmo li odgovorili. Pa Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem poziva Allaha pred svoju smrt i kaže: Gospodaru, svjedoči jesam li obavio svoju misiju. Majka koja je rodila djecu, ona svjedoči svoju misiju, rodila djecu. Otac koji brine o porodici, on svjedoči svoju misiju. Ima koji uči i koji organizira i medite i džema, on svjedoči misli. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem nije bio površan, bio je temeljit. Božji poslanik sallallahu alejhi ve sellem je nama uzor i el ulemanu ve resetu enija. Po čemu su učenjaci nasljednici Božjeg poslanika? Samo po tevhidu. Samo po vjeri koju treba da usade u mlade duše, da učvrste u našim dušama i da kažu: džema je snaga tijela, jedinstvo. I oni koji razaraju naš džema, koji razaraju naše tkivo, nisu dobronamjerni. Nisu dobronamjerni. Onaj ko hoće da popravi stanje, on će ući u taj džema i graditi i pomagati da se to razvije. Zahvalan sam još jednom i blizina ovog Međlisa i grada Kozarca sa Banja Lukom. Ja sam naučio da je bila velika tradicija da se povezuju, i ako mogu malo lično, prije 2 godine i nešto sam bio ovdje na dženazi, tu Teofil Efendi i Rahmetli Hadžić. I održao sam hudbu i zapamtite. On je bio posljednji učenik Banja Lučke medrese.
Znači, ja sam iz Sarajeva kao direktor uprave došao da prisustujem njegovoj džemazi. A onda ja dolazim u Banja Luku i otvaram medresu. Znači, ta veza između mene i rahmetli Teofika i dženaze, zahvala sam Amir Fendi na onoj knjizi, na svem onome što je on napisao. Znači, nije prekinuta silsila. Ovdje je prekinuta. Ovdje je bila velika u meni. Ovdje su bili veliki vatiki, veliki pobožnjaci. Ja vas molim, čuvajte svoj džema, čuvajte svoju zajednicu, organizirajte se u svojim kućama. Evo, meni kažu da smo dobili halu, ali noćas našem namazu, sačnom namazom, neka zamiriše halu u svakoj kući. To je radost. Oni su kazali da se ne budu upriličije kad su radosti. Samo radost nek vas prati. Samo Božja milost nek vam se spušta. I vi dozivajte salavata Božijeg poslanika sallallahu alejhi ve sellem, jer u jednom hadisu šerifu se spominje da Allah dželešanu oživi i da Božji poslanik odgovori na salavat. Allahumme salli Muhammedin ala Muhammed. A kaže poslanik, ko donese jedan salavat na poslanika, men salla alejhi marratan sallallahu alejhi ve sellem, Allah dželešanu će njemu desetorostruko uzvratiti. A znate zašto? Zato što Allah voli Božijeg poslanika. I voli svakog ko voli poslanika. I Allah dželešanu i svoje milosti obraduje one koji vole Božijeg poslanika. Samo malo mi se. Budite mi živi i zdravi. Još jednom. Amin. Amin. Hvala ti na pozivu. Kad dođem u ovakav skup, malo te ponese. Nas nema u Banja Luci ovoliko. Dođite nam. Mi ćemo sutra imati najveće nakon akša namaza u Ferhadiji i Mevlu i izvešće naši vanjolički imani i naši učenici i učenica na trese. Dobro nam došlo. Salam.